Obišli su teren i pripremili spiskove onih koji bi preko Udruženja penzionera grada Prijedora trebali otputovati na banjsko liječenje. Slobodan Brdar, predsjednik udruženja koje okuplja naše najstarije sugrađane, naglašava da će zbog specifične epidemiološke situacije vezane za koronavirus ispoštovati sve preporuke štaba za vanredne situacije, pa i one vezane za prevoz, što znači da bi zbog propisane distance i manjeg broja putnika u banju morali s dva, a ne jednim autobusom kako je to do sada bilo. Dogovorio sam se sa menadžmentima banja Mlječanice, sa menadžmentima banja Tesić i za Kozaru, da banja bude u redovnim terminima kao što je i bilo, s tim da ispoštujemo sve obaveze koje štab za vanredne situacije preporuči. Jedini problem nam je što ćemo imati dupli trošak prevoza sad za sada, možda će se to promijeniti, pa umjesto grupu od 50 ljudi što smo vozili u jednom autobusu, sad ćemo morati da bi ispoštovali naredbe štaba voziti sa dva autobusa. Ali nije ni to problem. Uglavnom, bit će banje i za Mlječanicu, i za Teslić, i za Kozaru. Poznati su i termini odlaska na banjsko liječenje. Za banju Mlječanicu prva grupa penzionera putuje već 4. juna. Pet grupa penzionera boravit će samo u ovoj banji, dok su za banju Vrućicu planirana dva termina, 8. i 18. jun. Boravak na Kozari bit će organizovan početkom avgusta. Brdar napominje da boravak penzionera u banjama ide uz brojne olakšice i pomoć grada. Da nije tog, većina članova udruženja penzionera ne bi mogla koristiti pogodnosti banjskog liječenja. Pa vidite, polovinu plaća grad Prijedor, polovinu korisnik banje. To je već tako duži niz godina i ja ovom prilikom želim da se zahvalim gradskoj administraciji koja ima razumijevanje za ovu stariju populaciju, a posebno je to sad bitno. Sad je, čini mi se, i najbitnije, jer ti su ljudi bili zatvoreni, izolovani ova 2-3 mjeseca, pa bar evo, sada kad je malo opuštenija situacija, da im priuštimo da mogu iskoristiti ovaj dio koji mogu malo opuštenije da žive i da iskoriste bar banjsko klimatsko liječenje. Banjsko liječenje ove godine koristit će 347 penzionera članova udruženja.